Poštovani gledalci, pratite žurnal. 27. oktobar izgledao je ovako. Vlada predstavila zakon o porijeklu imovine. Ako neko vozi blindirano auto, a ne može da dokaže da je zaradio za njega, to postaje vlasništvo države, poručio potpredsjednik vlade Dritan Abazović, koji očekuje punu podršku poslanika. Bivši vršilac dužnosti direktora Uprave prihoda i carina Aleksandar Damjanović predao dužnost Mileni Petričević. U Ministarstvu financija kažu da nije ništa skrivio, već da mu je samo istekao mandat. 7 osoba preminulo, 474 nova slučaja infekcije. U Crnu Goru stiglo 100.000 Sinovac vakcine. Budućnost voli protiv Valencije u Evrokupu. Bojan Dubljević prvi put kao protivnik u Morači. U četvrtak sunčano do 25 stepeni. Vlada je predstavila zakon o porijeklu imovine koji je potpredsjednik vlade Dritan Abazović nazvao zakon protiv mafije. Tako su, kako je objašnjeno, stvoreni uslovi da se brže, lakše i bez prepreka povrati nelegalno stečena imovina i stane na put kriminalu. Abazović očekuje brzo usvajanje i punu podršku svih poslanika, ali i potpunu implementaciju zakona. Ivana Boljević ima detalje. Dugo najavljivan i pripreman, novi zakon o porijeklu imovine zapravo je inovirani set postojećih zakona koji skupa omogućavaju brže i lakše pronalaženje i zapljenu nelegalno stečene imovine. U svijetu neformalno prozvan kao zakon protiv mafije zapravo je niz olakšica i rješenja koje smo preuzeli iz praksi drugih zemalja, a koje će doprinijeti borbi protiv organizovanog kriminala i korupcije. Potpredsjednik vlade Dritan Abazović, zadovoljan je radom stručnog tima, očekuje podršku zakona u parlamentu i potpunu primjenu u praksi. Zakon o porijeklu imovine, ili kako ćete tačno, bit će malo komplikovaniji naziv, ali je vrlo jasan i nedvosmislen i ovo je, po mom skromnom sudu, jedan sistemski zakon koji će značajno doprinijeti borbi protiv organizovanog kriminala i korupcije u Crnoj Gori. Prvi ovakve prirode, vrlo ambiciozan i sa ciljem da se konačno stane na kraj nelegalnom bogaćenju bilo funkcionera, bilo kriminalaca, bilo mafijaša, bilo službenika ili građana. Biće dovoljan osnov sumnje za otvaranje izviđaja. Nakon toga tužioci će moći da pokreću finansijsku istragu. Finansijsku istragu će moći da pokreću prije postupka, u toku postupka pred sudom i nakon postupka pred sudom godinu dana plus 6 mjeseci ako za to postoje opravdani razlozi. Naša država zakonski više nema prepreka da privede pravdi osobe čije porijeklo imovine je sumnjivo. Novim zakonom istraga se može pokrenuti ako vrijednost imovine prelazi 50.000 eura. Međunarodnom saradnjom omogućen je pristup i bankovnim računima u inostranstvu. Također, građanski i krivični postupci biće potpuno odvojeni. Vicepremijer daje plastičan primjer. Dešavalo se u prethodnom periodu da su lica nakon toga što je loše vođen postupak ili loše postavljena optužnica da se oni oslobađaju itd. Međutim, svako zna u Crnoj Gori da ta lica ne bi imali nikakvu šansu da objasne svoju imovinu. Dakle, nemate nikakve prijavljene prihode, nemate, ima i nezaposlenih lica, ima milionske imovine, ima hotele, ima stanove, ima auto od po 100.000 eura. Građanski postupak napada imovinu. Čak i ako se naprave te greške, ne bi voljeli da se naprave i tako, ali čak i da se naprave, da se to lice oslobodi, a on ne može da objasni imovinu u jednom postupku koji treba da bude brz, sva imovina će postati vlasništvo Crne Gore. Ovo nije postupak protiv lica, nego protiv imovine. Tako se to tretira u teoriji. Dakle, potpuno je irelevantno da li je to lice osuđeno u krivičnom postupku ili nije. Znači, onoga momenta kada on pređe u građanski postupak, ta imovina se ispituje njeno zakonito poreklo, ne samo toga lica, nego sva imovina koja se vodi na druga lica koja su povezana.
Nakon konstruktivne javne rasprave, potpredsjednik vlade očekuje da se, kako kaže, parlament odblokira i zakaže što prije sjednica kako bi se usvojio ovaj zakon i odmah počelo sa njegovom primjenom. Abazović dodaje da će odmah targetirati dio imovine iz nekih poznatih slučajeva koji nisu dobili epilog. U pitanju je, kaže, milionska imovina koja će pomoći i budžetu i građanima. Potpredsjednik vlade saopštio je i da će izaslanik Sjedinjenih Američkih Država za Zapadni Balkan Gabriel Escobar u novembru posjetiti Crnu Goru. Kaže i da je priča o rekonstrukciji vlade bez pomaka. Najava o novim pregovorima nema, a svi akteri i dalje su na svojim nepromijenjenim pozicijama, ističe vicepremijer. Ovakvo stanje sputava funkcionisanje sistema i neće moći dugo da traje, kaže Abazović. Dodaje da je njegova partija otvorena za novu rundu pregovora, ali stavovi ostaju isti. Naši stavovi su jasni, trenutno nema pomaka, nema ni tih sastanaka i tako dalje. Ako i bude, mi ćemo se rado odazvati. Svi smo nekako na svojim pozicijama. Mislim da je malo i ta priča realno aterirala zadnjih dana ili je to moja neka percepcija. Uglavnom, ja tu zaista nemam nikakve novitete. Bivši vršilac dužnosti direktora Uprave carina i prihoda Aleksandar Damjanović predao je dužnost novo imenovanoj VD direktorki Mileni Petričević. Državni sekretar u Ministarstvu financija Janko Odović kazao je da je saradnja sa Damjanovićem bila dobra, ali da je ministarstvo odlučilo da nakon isteka njegovog mandata šansu da drugoj osobi. Što se tiče razloga za smjenu, ja ću se ispraviti, ne radi se o smjeni. Dakle, nije ni razriješen, nego je gospodinu Damjanoviću istekao mandat na koji je bio izabran od 6 mjeseci. Dakle, ono na što mi moramo da se naviknemo u Crnoj Gori, ali na što se još uvijek nismo navikli, je da su svi smjenjivi i da su smjene jedna prirodna stvar. Saradnja sa gospodinom Damjanovićem je bila jako dobra, oko svega toga pravi jedna onako mnogo neke buke, bez nekog razloga. Ja sam uvjeren da će gospodin Damjanović i u buduće imati mjesto koje će biti vrlo odgovorno u ovoj vladi i generalnoj administraciji. Još 7 osoba preminulo je od posljedica virusa korona. Najnovi su podaci Instituta za javno zdravlje. Preminula su po 2 pacijenta iz Podgorice i Pljevalja, po 1 iz Plužina, Berana i Danilovgrada. Najmlađi pacijent imao je 40 godina. Među 2764 uzorka na novi koronavirus otkrivena su još 474 slučaje infekcije. Oporavljeno je 378 pacijenata, pa je ukupan broj aktivnih slučajeva u državi 4281. U Crnu Goru jutro se stiglo 100.000 Sinovac vakcina. Na Podgoričkom aerodromu donaciju Turske dočekala je ministarka zdravlja Jelena Borovinić-Bojović i ambasadorka Turske u Crnoj Gori Songül Lozan. Ministarka zdravlja je naglasila da su vakcinacija i osnovne epidemiološke mjere jedini siguran put izlaska iz krize. Sigurna sam da će ove vakcine spasiti ne mali broj života naših građana Crne Gore. Koristim ovu priliku da još jednom pozovem sve naše građane, ukoliko to već nisu učinili, da se naravno u najbrže mogućem roku vakcinišu i na taj način pomognu prevazilaženju postojeće krize, spasu sopstvene živote i živote svojih najbližih. Vakcinacija i osnovne epidemiološke mjere jedini su siguran put prevazilaženja postojeće krize. Potpredsjednica Skupštine Branka Bošnjak uputila je amandmane na krivični zakonik, a kojim se napad na ljekare propisuje kao krivično djelo. U amandmanu se navodi da ko napadne ili prijeti da će napasti ljekara, kaznit će se zatvorom do 3 godine. Ako je ljekaru nanesena laka tjelesna povreda ili je prijećena upotrebom oružja, učinilac će se kazniti zatvorom od 3 mjeseca do 5 godina. Ako je djelo izvršeno u grupi ili na organizovan način, učinilac će se kazniti zatvorom od 6 mjeseci do 5 godina. Također, za pedofile povratnike i višestruke silovatelje predlaže hemijsku kastraciju. Čućemo i ostale vijesti. PPF Telekom Group objavila je danas prodaju 100% udjela Telenor Crna Gora mađarskoj kompaniji 4IG.
Iz BPF grupa saopšteno je da su se strane saglasile da ne otkrivaju cijenu transakcije koja podliježe uobičajenom odobrenju nadležnog regulatornog tijela u Crnoj Gori. Završetak tog procesa očekuje se do kraja godine. Izvršni direktor BPF Telekom grupe Marek Slačik kazao je da se njihova poslovna strategija fokusira na tržišta koja nude značajan potencijal rasta i nose težinu u njihovom portfoliju. Sjednica Skupštinske komisije za praćenje i kontrolu postupka privatizacije prekinuta je nakon što su članovi iz redova DPS-a napustili salu, nakon čega više nije bilo kvoruma. Na sjednici je trebalo da se razmatra inicijativa za održavanje konsultativnog saslušanja predsjednika Mila Đukanovića povodom privatizacije hotela Avala. Kazali su da sjednicu napuštaju zbog toga što se ne poštuje poslovnik i stalno ulazi u konfrontacije. Poručuju da više neće prisustvovati sjednicama tog tijela dok se o tom problemu ne razgovara na kolegijumu predsjednika Skupštine. 37-godišnji Nikšićanin M.B. kojeg su potraživali radi vođenja krivičnog postupka zbog teškog ubistva putem podstrekavanja i pomaganja, izručen je iz Bosne i Hercegovine u Crnu Goru, saopšteno je iz uprave policije. Iz policije su kazali da je M.B. optužen da je 2019. u Nikšiću zajedno sa A.M. umišljajno podstrekao V.L. da iz koristoljublja ubiju R.V., a također mu je pomogao u izvršenju krivičnog djela teško ubistvo. U prvoj polovini 2021. godine Agencija za sprečavanje korupcije najveći broj zamjerki dala političarima i to u pogledu ograničenja u vršenju javnih funkcija. Uputila je značajan dio primjedbi u slučajevima sukoba interesa kao i kada su u pitanju neregularna sponzorstva i donacije partijama. Nakon reagovanja Agencije, u prvoj polovini godine je 10 političara podnijelo ostavke. Osim toga, Agencija je podnijela 108 upozorenja, uglavnom zbog neregularnosti u prijavljivanju imovine, od čega je najveći broj upućen političarima, 55. O izvještaju agencije danas se raspravljalo na Skupštinskom odboru za antikorupciju. Poslanici Demokratskog fronta smatraju da Agencija za sprečavanje korupcije postupa selektivno. Poručuju da se, za razliku od poslanika opozicije, parlamentarnoj većini upućuje najveći broj zamjerki, te da se uglavnom radi o tehničkim problemima, što, kako smatraju, upućuje da je riječ o političkom obračunu. I nije čudo da su sadržajni i obimni, s obzirom da vrlo revnosno sankcionišete predstavnike nove vlasti po pitanju svega. Znači, ja mislim da, koliko sam čuo, tu se svaki kvadrat pojedine ostave, ako se nađe da nije neko prijavio adekvatno, se sankcionišaju. Prosto nema povjerenja u agenciju čiji je sastav izabran u vrijeme prethodnog režima. Dakle, ništa, nadam se, ništa čudno. Iz Agencije za sprečavanje korupcije su poručili da su primjer drugim institucijama kako treba da se radi bez obzira na to ko je na vlasti i podsjetili da su pohvale za rezultate stigle i od Evropske komisije u posljednjem izvještaju. A objektivna činjenica je sljedeća. Dakle, da je rad agencije ocijenjen veoma visokim ocjenama sa svih mogućih adresa, osim onih adresa političkih koji to ne žele da vide. Poslanike DPS-a zanimalo je, pored ostalog, kako agencija gleda na smjenu 200 direktora osnovnih i srednjih škola i zapošljavanje, kako su rekli, partijskih službenika u javnim obrazovnim ustanovama. Nemoguće da 200 ljudi smijenite sa jednim istim obrazloženjem. Ne postoji teoretska šansa. Sve se može uraditi u skladu sa zakonom ako nešto želite da uradite i ako imate tu namjeru. Dakle, za te namjere moramo reći da se krije to raspoređivanje mjesta po dubini, odnosno po onoj partijskoj kvoti koju su dobili partijski politički subjekti. To nije ništa tajno, nego je čak javno iznošeno. Mi smo dali mišljenje da taj proces treba da se izmjesti iz nadležnosti ministra i da školski odbori zapravo treba da imenuju direktore škole. Vaše mišljenje za formiranje ovog posebnog savjeta, odnosno Nacionalnog savjeta za borbu protiv korupcije na visokom nivou. Dakle, meni je žao što nikome od kolega nije to zaparalo uši, meni itekako jeste. Iz razloga što ako je tačno i ako stojite iza ocjena koje ste dali, ovo zaista zaslužuje jednu posebnu pažnju, jednu posebnu, poseban osvrt na tako nešto. A da li je moguće da je vlada donijela odluku kojim zadire direktno u nadležnosti drugih institucija?
Direktorica Agencije za sprečavanje korupcije kazala je kako je u radu Nacionalnog savjeta, čiji su članovi i potpredsjednik vlade Dritan Abazović i predsjednica Mansa Vanja Ćalović-Marković, sporno više stvari, pored ostalog to što se finansira iz donacija, kao i to što zadire u rad same agencije, ali i tužilaštva. Nacionalni savjet za borbu protiv visoke korupcije je savjetodavno vladino tijelo. Svi znamo da je visoka korupcija vezana prije svega za izvršnu vlast i za premijera i ministre. E ako u Nacionalnom savjetu sjede ministri koji treba sami sebe da kontrolišu, kako je to onda samostalnost i nezavisnost u njihovom radu? Na sjednici Odbora za antikorupciju je također saopšteno da se u posljednjem kvartalu povećao broj zviždača, odnosno ljudi koji anonimno prijavljuju sumnje na koruptivne radnje. To kako su saopštili predstavnici institucije znači da raste povjerenje u njen rad i borbu protiv korupcije. 5 prijava zviždača proslijeđeno je nadležnim tužilaštvima koja su pokrenula postupke koji još nisu gotovi. Ostanite uz Prvu, do kraja žurnala gledat ćete. Veliko interesovanje građana za treću dozu vakcine. Sve više mladih prima i prvu dozu, među njima i jedna 12-godišnjakinja. Brazilski senatori izglasali preporuku da se predsjednik te zemlje Jair Bolsonaro optuži zbog postupanja tokom epidemije koronavirusa. Trgovci koji posebnu pažnju vode o kupcima dobit će sertifikat, a potrošač će već na vratima prodavnice znati da je njegova kupovina tu bezbjedna. U Crnoj Gori je do sada revakcinisano 52,7% odraslog stanovništva. Ovih dana vlada veliko interesovanje i za treću takozvanu booster vakcinu. Iz Doma zdravlja kažu kako starijima od 60 godina preporučuju da to bude Pfizer, dok mlađi mogu primiti i ostale. Sve više mladih dolazi na vakcinaciju, a ovih dana je to uradila i jedna 12-godišnja djevojčica. Booster, odnosno treću dozu vakcine protiv koronavirusa, mogu primiti svi punoljetni građani, odnosno oni kojima je prošlo najmanje 5 mjeseci od druge doze, poručuju iz Podguričkog doma zdravlja. Kažu da ih raduje veliko interesovanje građana za treću dozu. Zainteresovanost za treću booster dozu zaista velika. Posebno nas raduje još i činjenica da upravo starosna kategorija na koju smo mi posebno dali akcenat i one ranjive grupe koje smo negdje svrstali u prvi red kako bi trebali da prime vakcinu su naravno došli i oni se nekako najviše interesuju. Kada kažem te ranjive grupe, tu konkretno mislim na onkološke pacijente, transplantirane pacijente, pacijente sa autoimunim oboljenjima. Starijima od 60 godina preporučuju Pfizerovu vakcinu, dok mlađi mogu primiti i ostale. Građani koji su navršili 60 plus godina prilikom izbora vakcine trebaju da prime mRNA vakcinu, odnosno zbog dostupnosti kod nas je to Pfizerova vakcina. Za sva lica koja su mlađa od 60 godina preporuka jeste svakako Pfizerova vakcina ili ukoliko naravno oni to žele mogu primiti istu dozu vakcine koju su prethodno primili. Sve više mladih se vakciniše, a skoro je prvu dozu vakcine primila i 12-godišnja djevojčica. Upravo na ovom vakcinalnom punktu se vakcinisala ta djevojčica, ona imala 12,5 godina i negdje u neposrednom razgovoru sa njom mogla sam da zaključim da nije bila porodica ta koja je, da kažem, negdje vršila pritisak za imunizaciju, niti je, da kažem, ona uticala na izbor vakcine, već negdje smo zaključili kroz razgovor da je upravo to razgovor sa njenim društvom i, kako je ona sama rekla, broj oboljelih u njenom razredu koji su imali blaže do umjereno teže kliničke slike. I iz Podgoričkog doma zdravlja poručuju da građani ne treba da brinu o nuspojavama, jer i kada ih ima, one se odražavaju u vidu bolu u ruci, glavobolje ili blago povišene tjelesne temperature. Centar za zaštitu potrošača predstavio je sertifikat Fair sa potrošačem, koji je namijenjen trgovcima. To je, kako kažu u CEZAP-u, znak povjerenja, ugleda i zagarantovane dobre prakse trgovaca prema potrošačima. Dakle, oni trgovci koji brinu o potrošačima i koji ispune kriterijume dobit će sertifikat koji će moći da istaknu u svojim trgovinama, a potrošačima će to biti znak da je njihova kupovina kod tog trgovca sigurna. Sertifikat Fair sa potrošačem će istaći kompanije koje se zaista i odlikuju tim odnosom koji je korektan prema potrošačima, koji nude jedan korak više u odnosu na
ono što je zakonska normativa, koji su spremni uvijek da izađu i više u susret potrošaču, koji poštuju ovih nekih 6 oblasti koje su sertifikatom obuhvaćene, a to su zaštita bezbjednosti i zdravlja potrošača, zatim fair reklamiranje i kao i fair ugovorne odredbe, zatim ova savjesna i održiva potrošnja, edukacije i informisanje građana, odnos prema potrošačima koji se prije svega odnosi kroz odnos rešavanje prigovora i žalbi. Brazilski senatori izglasali su preporuku da se predsjednik te zemlje Jair Bolsonaro optuži zbog postupanja tokom epidemije koronavirusa, uključujući optužbe za zločine protiv čovječnosti jer je od COVID-19 u toj zemlji umrlo više od 600.000 ljudi. Preporuke su poslate glavnom tužiocu kojeg je Bolsonaro imenovao na tu poziciju. Brazilski predsjednik tvrdi da nije kriv, ali je zbog produbljene krize poljuljana njegova popularnost u toj zemlji, prenosi BBC. Evo i ostalih vijesti sa međunarodne scene. Smijenjeni premijer Sudana Abdalah Hamdok i njegova supruga oslobođeni su i stigli su u svoju kuću u luksuznom naselju u Kartumu, saopštili su tamošnji zvaničnici. Oni su uhapšeni u ponedjeljak ujutro kada je vojska proglasila vanredno stanje i general Abdel Fattah Burhan preuzeo vlast u državi. Vojni zvaničnik je rekao da je Hamdokova kuća pod jakim obezbjeđenjem te da je uhapsio premijera zbog njegove lične bezbjednosti. Dvodnevno ročište na kome će američka vlada ponovo tražiti izručenje osnivača Wikileaksa Juliana Assangea da mu se sudi za optužbe o špijunaži počinje u Londonu. U januaru je sudija nižeg suda u Londonu odbacila američki zahtjev za izručenje Assangea pozivajući se na zdravstvene razloge i navodeći da bi Assange mogao da se ubije ukoliko bi bio držan pod teškim američkim zatvorskim uslovima. Očekuje se da će Assange, koji se nalazi u londonskom zatvoru Belmarshi, učestvovati na ročištu putem video veze. Odluka će biti saopštena za nekoliko nedjelja. Njemački parlament neće produžiti vanredno stanje zbog epidemije na nacionalnom nivou kada ono istekne narednog mjeseca, ali će na snazi ostati određene sanitarne mjere za suzbijanje širenja koronavirusa. Poslanici Bundestaga su naveli da, uprkos porastu broja zaraženih, ne vide potrebu da se 25. novembra produži vanredno stanje od nacionalnog značaja uvedeno u martu 2020. Tvrde da se situacija promijenila jer je 2/3 stanovnika vakcinisano.